Vojvođanski poljoprivrednici u ovom periodu godine aktivno rade na suzbijanju glodara, a u Staropazovačkom napretku kažu da ih ima najviše na lucerištima i zasadima uljane repice. Brojnost glodara prelazi broj od 50 rupa po hektaru, što se smatra kritičnim brojem, pa je neophodno preduzeti odgovarajuće mere. Kakva je brojnost konkretno na lucerištima i na uljanoj repici? Moglo bi da dođe do totalno nepropasti useva. Evo, takva je situacija ove godine na lucerki i na uljanoj repici. Iako je brojnost glodara na zasadima pšenice manja nego na lucerištima, ima ih mnogo više nego prošle godine. Uz loše stanje pšenice, koja je usled sušne zime nikla mnogo kasnije, miševi zadaju dodatnu brigu poljoprivrednicima. Pogodovali su im uslovi za razmnožavanje. Bilo je snega, ispod snega nije bila zemlja smrzla i odgovarali su im uslovi. Uzimamo gotove mamke i jednostavno to nam je dostupno da možemo da ih suzbijamo, moramo da se ide da se suzbija, to je sad prva mera. Veoma važan segment u borbi protiv glodara predstavlja pravilna primjena agrotehničkih mera. Radi se sa cinkosan mamcima, stavlja se oko 5 grama, znači to je na vrh kašikice, u aktivnu rupu, rupe se zatrpavaju, ugaze da ne bi došlo do trovanja divljači i ptica. Preporuka proizvođačima je da nastave sa praćanjem i suzbijanjem glodara, pošto sve upućuje da će pojačana aktivnost glodara biti izražena i u narednom periodu.